Ovo divno veče pevački će otvoriti Marija Vještić, koja je nedavno prešla 20. godinu. Studentkinja je Filozofskog fakulteta, osvajala je nagrade na domaćim i međunarodnim festivalima, ali kaže da najbolje tek dolazi. Iskreni je pobornik kvalitetne muzičke tradicije. Večeras će u pratnji našeg ansambla otpevati legendarnu kompoziciju Vino i gitare. Izvolite. Ja u domu svoj